11. poglavlje. Djeca u islamu. Prva priča. Dječaci ubijaju Ebu Džehla. Abdurrahman bin Auf radijallahu an kaže: U bitci na Bedru stajao sam na frontalnoj liniji kad sam ugledao dva medinjanska dječaka sa moje desne i lijeve strane. Pomislio sam u sebi, bilo bi bolje da sam uz neke odrasle ljude koji će mi moći pomoći u kritičnoj situaciji. Iznenada jedan od dječaka me zagrabi za ruku i reče: O Amidža, znaš li ti ko je Ebu Džehl? Ja mu rekao: Znam, a što te to interesuje? On mi reče: Čuli smo da je taj bjednik grdio poslanika sallallahu alejhi ve sellem svakom koraku. Tako mi Allah, ako ga vidim, neću ga se proći dok ga ne ubijem ili on mene ne ubije. Ja sam bio šokiran da tako nešto čujem od djeteta. Malo poslije i drugi dječak prijeđe i reče mi isto što i prvi. Ne prođe mnogo od toga kad ja ugleda Ebu Džehla kako jaše oholešce i raspoređujući mušike po liniji. Ja rekao dječacima: Eno vam onoga što ste pitali za njega. Samo što sam to izgovorio, nije dvojica se zaletiše na njega kao dva vihora, te ga napadoše svojim sabljama dok ga ne oboriše na zemlju. Ovi dječaci su bili Muaz bin Amar bin Džamuh i Muaz bin Afra. Muaz bin Amar kaže: Čuo sam od ljudi kako pričaju, niko ne može ubiti Ebu Džehla jer je puno jak i zaštićen. Ja sam tada odlučio da ga ubijem po svaku cijenu. Ebu Džehl je raspoređivao vojsku po frontalnoj liniji mušrika kad ga je Abdurrahman radijallahu anhu gledao. Dječaci su bili na zemlji dok je on bio na konju. Jedan od dječaka je udario njegovog konja po nogama, a drugi Ebu Džehla. Tako su i Ebu Džehl i njegov konj pali na zemlju. Onda je brat od Muaza bin Afrije dotrčao i on je sposobio ga da se vrati nazad u redu mušrika. Na kraju je Abdullah bin Mesu došao i odsjekao mu glavu. Muaz bin Džamo kaže: Kad sam udario Ebu Džehla svojom sabljom, njegov sin Ikrima me napade i posjeće po ruci blizu ramena, tako da mi je ruka visla samo na mala koži. Ja sam je samo prebacio drugom rukom preko ramena i nastavio se boriti. A kad me počela smetati u borbi, ja sam je stavio pod svoju nogu i otkinuo potpuno. To su djeca Islama koja su bila spremna dati život u borbi protiv onih koji su se usuđivali da grde njihovog voljenog poslanika, sallallahu alaihi sallam. 12. poglavlje. Ljubav prema poslaniku, sallallahu alaihi wasallam. Prva priča. Omerova tuga za poslanikom, sallallahu alaihi wasallam. Niko ne može ignorisati odvažnost i hrabrost Omera radijallahu anhu, čiji pomeni danas poslije 1400 godina ulijeva strahopoštovanje. Islam se širio i pratikovao tajno, sve dok Omer radijallahu nije dobio hidajet i postao jedan od najjačih propagatora i boraca Islama. Kad je on primio islam, muslimani su počeli da obavljaju namaz u Kabi, jer se niko nije usuđivao da ih dira dok je on bio sa njima. Pa uprkos nepokolebljivoj volji i snazi, on je bio nesposoban da izdrži šok u kojem se našao zbog poslanikovog sallallahu alejhi ve sellem smrti. To mu je bilo tako teško da je sav izgubljen sa sabljom u ruci govorio: Skinut ću glavu onome ko kaže da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem mrtav. On je samo otišao da posjeti svog gospodara, kao što je Musa alejhi ve sellem odlazio na planinu Tur. On će se uskoro vratiti i osjeći ruke onima koje pronosi laž o njegovoj smrti. Na drugoj strani, Osman radijallahu je kao bez pameti hodao okolo, ne mogavši izustiti ni jednu jedinu riječ. Ali akramallahu veđu je također bio u beskrajnoj tuzi potpuno nepokretan. Samo je Bekr radijallahu one koji pored svoje beskrajne ljubav prema poslaniku sallallahu alejhi ve sellem nije izgubio prisebnost i razum u tom trenutku. On je došao u poslaniku sallallahu alejhi ve sellem kuću, poljubio ga u čelo i izišao pred okupljene sahabe u džami. On im je tada rekao: Oni koji su obožavali Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem neka znaju da je on preselio na bolji svijet, a oni koji su obožavali Allaha neka znaju da je Allah živ i vječan. Onda je proučio sljedeći ajet: Muhammed je samo poslanik, a i prije njega je bilo poslanika. Ako bi on umro ili bio ubijen, zar biste se vi stopama svojim vratili? Onaj ko se stopama svojim vrati neće Allahu nimalo nauditi. Allah će zahvalni sigurno nagraditi. Sura Ali Imran, 144. ajet. Druga priča. Žena umire na viđenju poslanikovog sallallahu alejhi ve sellem kabura. Jedna žena došla kod Aiše radijallahu anha i rekla: Molim te, pokaži mi kabur poslanika sallallahu alejhi ve sellem, da budem blagoslovljen njegovom vizijom, to jest vizijom njegovog kabura. Aiša radijallahu anha je otvorila pregrade za koje je bio kabur poslanika sallallahu alejhi ve sellem i pustila je unutra.
Žena, ugledavši kabur voljenog poslanika s.a.v., u tuzi i bolnom sjećanju pođe plakati i grcati suzama, toliko da se srušila mrtva, ne mogavši podnijeti oluje emocija koje su navrle u srce. Blagoslovljena žena je voljela poslanika s.a.v. istinskom ljubavi koja nije imala granica, te zbog toga njeno srce bilo nesposobno da izdrži osjećaj razdvojenosti koji smrt unosi u srce onih koji izgube voljenu osobu. Takva duboka i iskrena ljubav nezapamćena je u analima historije. O gospodar milostivi, ispuni naša srca takvom bezgraničnom ljubavom prema tebi i tvom najdražijem poslaniku Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem. Amin. Treća priča, Omer radijallahu anhu i njegovo priznanje ljubavi. Omer radijallahu anhu jednom rekao poslaniku sallallahu alejhi ve sellem: O Allahu poslaniće, ti si mi draži nego bilo ko na ovom svijetu, osim mene samog. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem mu reče: Niko ne može biti potpuni vjernik dok mu ja ne budem draži čak i od samog sebe. Omer radijallahu anhu reče: Sad si mi draži čak i od mene samog. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem reče: El'an, o Omere, sada o Omere. Islamski komentator hadisa kažu o zadnjoj rečenci poslanika sallallahu alejhi ve sellem da može da znači: Sada imaš potpuni iman, ili zašto tek sada da sam ti ja draži od sebe samog, to je trebalo davno da bude tako. Suhail Tustri rahmetullahi alejhi kaže: Niko ne može osjetiti užitak suneta dok mu poslanik sallallahu alejhi ve sellem ne postane kao vlasnik i on sebe ne bude smatrao kao njegov poslanikovog slugu. Kad su poslanik sallallahu alejhi ve sellem i njegova familija preselili u Medinu, njegova najdraža kćerka Fatima Zehra alejha salam je živjela podaleko od njega. Jednom je poslanik sallallahu alejhi ve sellem pričao sa njom i usput rekao: Puno bih volio kad bi mogla živjeti bliže do mene. Fatima alejhi salam reče: Harisova kuća je blizu tvoje. Ako bi ga ti zamolio da se zamijenimo za kuću, on bi to rado učinio. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem reče: Već smo se jednom zamijenili za kuću, stid me da ga opet pitam za to. Bilo kako bilo, Haris radijallahu anhu je saznao za tu njegovu želju, te odmah došao do njega i rekao: O Allahov poslaniće, saznao sam da bi ti volio da Fatima alejhi salam živi blizu tebe. Moje kuće su ti na raspolaganju, pa neka uzme sebi koju hoće, jer nijedna kuća nije bliža tvojoj od moje. O Allahov poslaniće, meni je draže ono što ti prihvatiš od mene nego ono što ostaviš za mene. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem prihvatio njegov pond i rekao: Ja znam da si ti iskren u tom što kažeš, neka te Allah blagoslovi zbog toga. Pozicija ashaba radijallahu anhum. Allah preuzvišeni kaže u Kur'anu ashabima: Allah je zadovoljan onim vjernicima koji su se pod drveta na vjerno zakleli. On je znao šta je u srcima njihovim, pa je spustio smirenost na njih i nagradit će ih uskoro pobjedom i bogatim plijenom koji će uzeti, jer Allah je silan i mudar. Sura Al-Fath, 18. i 19. ajet. Allah je zadovoljan prvim muslimanima, muhađirima i ensarijama i svima onim koji slijede dobra djela čineći, a i oni su zadovoljni njime. Za njih je on pripremio vrtove dženetske ispod koji teku rijeke i oni će vječno u njima boraviti. To je zaista najveći uspjeh. Sura Tauba, 100. ajet. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao ashabima sljedeće hadise: Pratite Ebu Bekra i Omara kada mene ne bude među vama. Moji ashabi su kao zvijezde vodilje. Koga god od njih da pratite, bit ćete na pravom putu. Sličnost moja ashaba među čovečanstvom je kao sličnost soli u hrani. Neslana hrana nema nikakvog ukusa. Čuvajte se klevetanja moja ashaba i ne tražite im mahane. Ko njih voli, voli ih iz ljubavi prema meni, a ko njih mrzi, mrzi i mene. Ko grdi moja ashabe, grdi i mene. Ko grdi mene, grdi i Allaha, a Allah silni će brzo sreti onoga ko njega grdi. Nemojte omalovažavati moja ashabe. Kad bi neko od vas dao planinu zlata u sadaku, to ne bi bilo jednako nagrade mojih ashaba za pregrš prašnja, pa i manje koje bi dali u sadaku. Na osobu koja mrzi i grdi moja ashabe pada Allahova kletva, kletva meleka i kletva ljudi zajedno. Poslije poslanika Allah je uzdigao moje ashabe nad cijelim već čovječanstvom, a od mojih ashaba on je odabrao najbolju četvorcu, a to su Ebu Bekr, Omar, Osman i Alija radijallahu anhum.
O ljudi, ja sam zadovoljan Ebu Bekrom radi Allahu an. Budite svjesni njegova stepena. Ja sam zadovoljan Omerom, Alijom, Osmanom, Talhom, Zubairom, Saadom, Saidom, Abdurrahmanom bin Aufom i Ebu Ubejdom radi Allahu anhum. Trebate biti svjesni njihova stepena. O ljudi, Allah je objavio da je oprostio svim onima koji su sudjelo biti na Bedru i onim koji su se zakljeli na vjernost na Hudejbiji. O ljudi, pazite kako se ponašate prema njima, pogotovo onim koji su u srodstvu i bračnim vezama sa mnom, jer možete doći na sudnji dan, a da se oni požele na vas, pa da vam se to ne oprosti. Imajte pažnje za mene kada se ophodite prema mojima sahabima i onim koji su mi rod po braku. Osoba koja ima poštovanja za mene, bit će u Allahovoj zaštiti na sudnjem danu. Allah je slobodan od bilo kakve odgovornosti prema onome ko mene ne cijeni. On ga može uništiti kad god hoće. Blagodati Kur'ana. Ovaj dio knjige ćemo posvetiti Kur'anu i njegove važnosti za muslimane. Osman radijallahu anhu kaže: Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: Najbolji među vama je onaj ko nauči Kur'an i onda poučava druge tome. Muaz Džuhani radijallahu anhu kaže: Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: Kogod bude učio Kur'an i vladao se po njemu, njegovi roditelji će na sudnjem danu nositi krunu na glavi koja će sijati više nego sunce. Šta onda mislite za osobu koja ga bude lično čitala i vladala se po njemu? Ali akram Allah već kaže: Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: Kogod da nauči čitati Kur'an te ga memoriše i smatra sve što u njemu halal dozvoljeno da jeste dozvoljeno i sve što je haram zabranjeno da jeste zabranjeno, Allah silni će ga nagraditi džennetom i dati mu da se zauzme za 10 članova njegove familije koji su inače bili osuđeni na džehennem zbog puno grijeha. Abdullah ibn Abbas radijallahu anhu kaže: Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: Onaj u čijem srcu nema dio Kur'ana je kao napuštena kuća. Abdullah ibn Omar radijallahu anhu kaže: Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: Srce može zahrđati kao što gvožđe hrđa od vode. Kada neko upitao šta može očistiti srce ponovo, Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: Često razmišljanje o smrti i čitanje Kur'ana. Aisha radijallahu anha kaže: Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: Zaista uvijek nešto ima u čemu se ljudi ponose, a ponos i dika mog umeta je sveti Kur'an. Ebu Hureyra radijallahu anhu kaže: Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: Allah milostivi ništa ne sluša tako pažljivo kao što sluša poslanikovo sallallahu alejhi ve sellem slatko učenje Kur'ana. Ebu Said Hudri radijallahu anhu kaže: Jednom sam sjedio sa nekoliko siromašnih muhadžira koji nisu imali čak dovoljno odjeće da se pokriju, pa su se krili jedan iza drugog. Jedan hafiz nam je učio Kur'an i mi smo ga slušali. Iznenada poslanik sallallahu alejhi ve sellem dođe i staje kraj nas. On nam nazva selam i upita nas šta tu radimo. Mi mu rekao smo da slušamo Kur'an. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem reče: Slavljen neka je Allah koji je stvorio takve ljude u mom umetu da mi je naređeno da sjedim sa njima. Onda je sjeo među nas i rekao: Ovi siromašni muhađiri, imam radosnu vijest za vas, da ćete na sudnjem danu imati savršen nur, svjetlo, i da ćete ući u džennet 500 godina prije bogatih muslimana. Ebu Zer radijallahu anhu kaže: Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: O Ebu Zer, ako ti naučiš jedan ajet Kur'ana, bit će ti bolje nego da klanjaš 100 rekata nafile, dobrovoljnog namaza. A ako naučiš jedno poglavlje islamskog znanja, bit će ti bolje nego 1000 rekata nafile namaza. Ovdje se misli pod islamskim znanjem na šarijatsko znanje, znači znanje o haramu, o halalu, bilo da se radi o akcijama ili se radi o karakteru osobe, o ahlaku, znači kakve su plemenite osobine ahlaka, kakve su pokuđene, to je zabranje osobine ahlaka, ljudskog karaktera, znači i isto kao i fik, znači i to je dio šerijatskog znanja koji se tiče vanjskih regulacija, odnosno regulacija o tome šta je haram, šta je halal, kako se to radi, znači šerijatsko znanje je bolje nego 1000 rekata na fle, a je jedan ajet Kur'ana da se zapamti je bolje od 100 rekata na fle.
Abdul Melik ibn Omar radijallahu anhu kaže, poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, u suri Fatija lijek za svaku bolest. Ata ibn Abi Riba radijallahu anhu kaže, poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kogod proći ujutro suru Jasin, sve njegove potrebe toga dana će biti ispunjene. Ibn Mesud radijallahu anhu kaže, poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kogod proći suru Vakija neće umrijeti od gladi. Ebu Hurera radijallahu anhu kaže, poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, u Kur'anu ima od sura od 30 ajeta, koja će se zauzmati za njenog učača sve dok mu Allah ne oprosti. To je sura Mulk, Tebarek el-Ladhi. Burejda radijallahu anhu kaže, poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, onaj koji uči ljudima Kur'an za kakvu materijalnu korist, proživjet će se na sudnjem danu bez imalo mesa na svom licu.